Vjekovno nastojanje da, prolivajući krv, s mukom održe svoj identitet i očuvaju zlatnu slobodu na prostoru koji nastanjuju, Crnogorce je učinilo narodom herojem među narodima stare Evrope. Često neshvaćena i zanemarena u igrama velikih sila, Crna Gora je napokon 1878. godine na Berlinskom kongresu stekla međunarodno priznanje. Ono je donijelo višedecenijski mir stanovništvu, pa je prvi put poslije više vjekova jedan čovjek mogao da se u miru rodi, odraste, zasnuje porodicu i dočeka svoju unučad. Taj period, na čelu sa knjazom Nikolom, donio je maloj balkanskoj državi napredak na svim poljima, a početkom 20. vijeka, između ostalih važnih državnih stvari, u knjaževini je uveden i parlamentarizam. Jedna od najvećih i najznačajnijih promjena u dugoj i slavnoj istoriji Crne Gore bilo je donošenje njenog prvog ustava 1905. godine. Time se završio period patrijarhalnog i tradicionalnog političkog života i počelo je novo poglavlje političke istorije naše zemlje. Crna Gora je počela da se izgrađuje kao ustavna i parlamentarna monarhija u kojoj su državno i društveno uređenje, državne institucije i sve grane vlasti, kao i prava njenih državljana, uređena Ustavom kao najvišim pravnim aktom. Početkom 20. vijeka proces napretka Crne Gore, iako spor, zahtijevao je modernije društveno uređenje i prelazak iz apsolutizma u ustavnost. Također, važan spoljašnji faktor koji je uticao na knjaževu odluku o donošenju Ustava bila je revolucija u Rusiji 1905. Ne mogavši da je uguši, car Nikolaj II. Potpisuje manifest kojim nagovještava uvođenje ustavnosti. Na drugoj strani, shvativši da će ostati jedini neustavni vladar u Evropi, knjaz odlučuje da Crnogorcima daruje ustav, pa se samo dan nakon ruskog cara obraća svom narodu Lučindanskom proklamacijom. Njome ih poziva da zajedno izaberu predstavnike koji će, zajedno sa njim i njegovom vladom, ustanoviti novi oblik vladavine. Formalne razloge zbog kojih je knjaz odlučio da državi daruje ustav, Nikola je naveo u Lučindanskoj proklamaciji, u kojoj, između ostalog, i kaže: kad je čovjek član prosvjećenog čovječanstva, on i slobodan građanin mora biti. Tako drži stari knjaz i gospodar koji se u tim osjećanjima rodio, rastao i nastanuo. Što je zagrijevalo grudi mojih i vaših predaka? Što je jednoj šaci gorštaka omogućilo da na visovima svojega junačkoga stana očuva svoju zlatnu slobodu i otalen zadahne unaokolo sebe? Povezano je braći na Balkanu svoj duh pregnuća i krepost nade. Ljubav, slobode i ništa drugo. Ona je sve naše blago i naša životvorena moć. Njom se ponosimo, za nju živimo. A kada bi nam je nestalo, mi bismo bili svi mrtvi. Bili bismo svi pokojni. Jeli, junaci moji? Sloboda, duh sloge i besprimjerna poslušnost vaših djedova naspram mojih zavrgla je ovu kršnu našu državicu, proslavila je, te je danas ljubljena i Bogu hvala ugledna i uvažena od jakih i silnih. A da bi se ne samo održala na ovoj visini, nego da se i još više popnemo, treba nam udružiti svu našu moralnu i fizičku snagu i moć za dobro i napredak domovine. To od nas zahtjeva i dužnost i duh potrebe suvremenosti. Knjaz je 19. oktobra 1905. izdao ukaz kojim je naredio da se izbori za Narodnu skupštinu,
koji će se održati 6. decembra iste godine, obave u cijeloj zemlji. Izbori su održani 14. novembra i na njima je izabrano 56 poslanika iz kapetanija. Posebno su birani poslanici iz 6 gradova, što znači da su birači birali 62 poslanika. Izbori su bili javni i neposredni, a narod je predstavnike birao po sopstvenom ubjeđenju. Prva Nikoljanska skupština, kao što i samo ime govori, održana je 19. decembra 1905. godine ovdje u Zetskom domu. Uoči samog zasjedanja knjaz je otpustio vladu koju je sam izabrao i imenovao prvu ustavnu vladu, na čijem čelu je bio Lazar Mijušković. Jedna od najznačajnijih institucija koja je ustavom utemeljena bila je Narodna skupština, odnosno, kako će kasnije biti njen zvanični naziv, Crnogorska narodna skupština. Ona je bila najveća demokratska tekovina ustava iz 1905. godine. Skupština je omogućila nastanak političkih partija i na taj način začetak crnogorskog parlamentarizma. Ustavno je bilo utvrđeno da je Knjaževina Crna Gora nasljedna ustavna monarhija sa narodnim predstavništvom. Model vladavine bio je monarhijski i poput uređenja u većini tadašnjih zemalja u Europi, apsolutna monarhija je zamijenjena ustavnom, odnosno monarhijom sa ustavno ograničenom vlašću monarha i svih drugih državnih organa. Odredbe o Narodnoj skupštini i krugu njene vlasti obimne su i dosta detaljne, pa obuhvataju skoro trećinu cjelokupnog ustava, što jasno govori da je narodnom predstavništvu dato na značaju. Odredba o ustanovljenju Narodne skupštine u članu 41 sadrži konstataciju da ona zamjenjuje dosadašnje narodne zborove, sastanke i vijeća u Crnoj Gori. Mandat poslanicima trajao je 4 godine. Narodnu skupštinu su sačinjavale dvije vrste poslanika. Poslanici koje je birao narod neposrednim glasanjem i poslanici po položaju. To su bili takozvani virilni poslanici, a bilo ih je 12. Na funkcije ih je uglavnom imenovao knjaz gospodar, pa je njihovim uključivanjem u parlamentarni rad vladar želio da ojača svoj uticaj u Narodnoj skupštini. Svakom punoljetnom građaninu, a punoljetstvo se sticalo sa navršenom 21. godinom, izuzev aktivnim vojnim licima, garantovano je pravo biranja narodnih poslanika bez obzira na to koliko plaća dacije. U Ustavu Knjaževine, u članu 60, navedeno je da svaki poslanik predstavlja cio narod, ne samo one koji su ga izabrali, a poslanik po svom ubjeđenju i savjesti glasa i rješava o narodnijem i državnim poslovima. Poslanik je imao imunitet, jer je u Ustavu pisalo da poslanika niko i nikad ne može uzeti na odgovor za glas koji je dao u Skupštini. Određenjem da se Skupština treba sastajati svake godine na zasjedanje i da izbori treba da se održavaju svake četvrte, izuzetno su bili važni. Ne samo sa stanovišta ustanovljenog oblika organizacije vlasti, već i političkog aktiviranja naroda i njegovog izrastanja u činioce vršenja vlasti. Osim u ratnim godinama, Skupština je u redovno zasjedanje na Lučindan sazivana svake godine. Narodna skupština i knjaz gospodar vršili su zakonodavnu vlast. Skupština je imala pravo predlaganja, donošenja, dopune i mijenjanja zakona, kao i pravo predlaganja izmjena i dopuna ili tumačenja Ustava. Jedino je ona donosila odluku o izmjeni, dopuni i tumačenju Ustava. Bez njenog odobrenja nije mogao biti usvojen ni budžet, kao ni trgovinski ugovori sa stranim licima. Skupština je odlučivala i o zalaganju ili otuđivanju državnog imanja. Autonomno je donosila zakone i odlučivala o drugim pitanjima iz svoje nadležnosti, ali nije imala pravo da odlučuje o svom sazivu, vremenu trajanja i zaključenju zasjedanja. O tome je odlučivao knjaz gospodar. Knjaz Nikola ipak nije računao da će parlamentarizam vrlo brzo dobiti na zamahu. Ubrzo nakon donošenja Ustava, jedna grupa parlamentarnih predstavnika osnovala je stranku pod nazivom Klub narodnih poslanika, na koju je knjaz gledao sa podozrenjem, jer su njene odluke sve češće bile suprotne njegovoj volji.
U početku poslanici u ovom klubu su se suprotstavljali knjaževim odlukama, da bi vremenom njihov program postajao sve profilisaniji, jasniji i precizniji. Već 1907. godine ta grupa poslanika se konstituisala u političku partiju Klub Narodne stranke, ili u narodu nazivanu Klubaši. Druga politička partija, koju su činile pristalice politike knjaza Nikole, formirana je godinu kasnije i zvala se Prava narodna stranka, a narod ih je nazvao Pravaši. Klubaši su bili opoziciona, a Pravaši vladajuća stranka. Predstavnici ovih dviju stranaka sukobljavali su se oko mnogih pitanja vezanih za život običnih ljudi u tadašnjoj Crnoj Gori, ali najvažnija tačka sporenja bio je knjaz, njegova uloga i položaj, kao i pravci knjaževe unutrašnje i spoljašnje politike. Balkanskim ratovima 1912. i 1913. godine završen je period procvata i mira, a Crnom Gorom, ali i Balkanom ponovo su se zavijorile ratne zastave. Iako je završetkom ovih ratova naša kraljevina dobila značajna teritorijalna proširenja, zemlja je bila iznurena, a materijalni gubici u ljudstvu bili su ogromni. Takvo stanje je Crnu Goru učinilo nespremnom za sljedeći sukob, najstrašniji rat koji je svijet do tada vidio, Prvi svjetski rat. Ratne godine su u periodu između 1914. i 1916. Crnoj Gori donijele promjenjivu ratnu sreću. Kralj, vlada i Narodna skupština sve vrijeme su donosili odluke koje su nalagali aktuelni trenuci na bojištu, ali i u međunarodnim odnosima. Vojnički slom kraljevine označio je kraj do tada ustanovljenog parlamentarizma, ali i kraj jednog dugog, krvlju natopljenog puta herojske Crne Gore. Okupiranom državom je upravljala Austro-Ugarska vojna uprava, sprovodeći progon i teror nad gladnim i napaćenim narodom. Kraj Prvog svjetskog rata donio je na dnevni red i pitanje političke budućnosti Crne Gore i njene dinastije. Ideja sila pobjednica bila je stvaranje južnoslovenske države na Balkanu, od nekadašnjih oblasti pod vlašću Austro-Ugarske i kraljevina Srbije i Crne Gore. Za Srbiju i njenu dinastiju ideja je bila prihvatljiva, jer je u budućoj federalnoj državi trebalo da ima vodeće mjesto. Zvaničnu Crnu Goru, koja je zagovarala konfederaciju, niti je ko o tome što pitao, niti joj je bilo što garantovano. Odluka o prisajedinjenju Crne Gore Srbiji donijeta je na Podgoričkoj skupštini krajem 1918. godine. Odluke Podgoričke skupštine pravno su neutemeljene i nelegalne. Podgorička skupština bila je protivustavna, a njen rad i odlučivanje nasilni. Kao takva, klasičan je primjer državnog udara. Bila je usmjerena i protiv izvornog crnogorskog parlamentarizma, a njenim odlukama spriječen je dalji autentičan razvoj crnogorskog parlamentarizma. Od stvaranja Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca 1. decembra 1918. godine, Crna Gora nije postojala kao posebna administrativna jedinica, već se nalazila u Zetskoj oblasti, odnosno kasnije u Zetskoj banovini u Kraljevini Jugoslavije. U jugoslovenski parlament, koji je brojao preko 300 poslanika, iz Crne Gore je birano od 8 do 10, koji su bili podijeljeni u nekoliko partija. Nestanak Crne Gore bio je politički fakat. Takvo stanje se održalo do 1945. godine. Nakon vojnog i političkog sloma Kraljevine Jugoslavije u aprilskom ratu, teritoriju Crne Gore je okupirala italijanska fašistička vojska. Međutim, svega nekoliko mjeseci kasnije, 13. jula 1941. godine, podignut je opštenarodni ustanak koji je masovnošću i hrabrošću zadivio sve porobljene narode Evrope. U teškim i krvavim danima i godinama, u političkom smislu, ponovo se rađala Crna Gora i njena državnost. Državno-pravni položaj Crne Gore mijenja se odlukama Avnoja i Zavnoja, Crne Gore i Boke, 14. i 15. novembra 1943. godine i Casnoa 14. jula 1944. godine.
Tim odlukama Crna Gora je postala jedna od ravnopravnih federalnih članica u Jugoslaviji, obnovila je svoju državnost i ustanovila institucije iz kojih će se razviti klasična skupština. U aprilu 1945. godine časno je preimenovan u Crnogorsku narodnu skupštinu i tako je Crna Gora prvi put nakon 1918. godine dobila svoj parlament. Titograd, Risan, kao i ostali gradovi Crne Gore, svečano ukrašeni dočekali su dan izbora. Prvi izbori u Crnoj Gori poslije Drugog svjetskog rata održani su 3. novembra 1946. godine, kada je izabrana Ustavotvorna skupština. Skupština je 31. decembra 1946. donijela Ustav Narodne Republike Crne Gore, a nakon toga nastavila mandat kao Narodna skupština do sljedećih izbora 1950. godine. Ustavna prava građana i uređenje vlasti detaljno su definisana krovnim Ustavom Federativne Narodne Republike Jugoslavije, prvim ustavom donijetim 1946. godine. Njime je utvrđeno da svi građani, bez razlike na osnovu pola, narodnosti, rase, vjeroispovijesti, stepena obrazovanja i mjesta stanovanja, koji su navršili 18 godina starosti, imaju pravo da biraju i da budu birani u sve organe državne vlasti. Biračko pravo uspostavljeno je kao opšte, jednako i neposredno i vrši se tajnim glasanjem. Ustanovljena su široka prava i slobode za građane, ali je u članu 43 navedeno da je protivustavno i kažnjivo upotrebljavati građanska prava radi promjene i narušavanja ustavnog uređenja. U suštini, ovaj član je spriječavao osnivanje drugih političkih partija i tako je štitio jednopartijski sistem i vlast komunističke partije. U glavnom gradu Crne Gore prvi put su se sastali novoizabrani narodni poslanici Republičke skupštine. Ovo je ujedno bilo i prvo zasjedanje Narodne skupštine Crne Gore u Titogradu. Na posebnim sastancima Republičkog veća i veća proizvođača izabrani su verifikacioni odbori. Posle njihovih izveštaja narodni poslanici su položili zakletvu. Na zajedničkoj sednici oba veća izvršen je izbor predsjedništva i izvršnog veća Narodne skupštine Crne Gore. Za predsjednika skupštine izabran je jednoglasno drug Blažo Jovanović. Poslije Drugog svjetskog rata, žene su na ovim prostorima stekle opšte biračko pravo. Proglašena je ravnopravnost žena sa muškarcima u svim oblastima državnog, privrednog i društveno-političkog života. Te iste 1946. godine, na izborima održanim 3. novembra, u saziv Ustavotvorne Narodne skupštine Crne Gore, ušle su i tri žene. Lidija Jovanović, Draginja Vušović i Dobrila Ojdanić. Od 1945. do 1990. godine, Crnogorska skupština je bila jednopartijska. Organizacija vlasti u Narodnoj, a zatim i Socijalističkoj Republici Crnoj Gori, uređena je njenim ustavima iz 1946., 1953., 1963. i 1974. godine. Svim tim ustavima ustanovljen je skupštinski sistem organizacije vlasti na svim nivoima od opštine do republike. Ustavi iz navedenih godina mijenjali su modalitete, ali su suštinski uvijek ostajali isti. Tako je, na primjer, 1953. godine donijet Ustavni zakon o osnovama društvenog i političkog uređenja Narodne Republike Crne Gore i republičkim organima vlasti. Deceniju kasnije, 1963. donesen je Ustav koji je pored zaokruživanja novog političkog sistema, zasnovanog na samoupravljanju, sadržao i promjene u uređivanju koje su se ticale veće slobode odlučivanja republika u okviru Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije. Od 1963. do 1967. godine svake druge godine birana je jedna polovina poslanika. Sljedećim ustavom iz 1974. godine socijalističkim republikama je bilo omogućeno da imaju šira ovlašćenja jer su njime bile definisane kao države.
Dvije autonomne pokrajine također su dobile veće ingerencije. Ipak, utvrđeno je da se Ustav u krajnjoj liniji ne može mijenjati bez saglasnosti federalnih jedinica, republika, propisivanjem da se svi najvažniji pravni akti na nivou federacije donose saglasnošću republika i pokrajina. Izvršni i sudski organi vlasti bili su odvojeni, ali pod kontrolom skupštine koja je ustanovljavala, ukidala, birala ili imenovala nosioce njihovih funkcija i mogla ih je smjenjivati u svako doba. U najkraćem, skupštinski sistem organizacije vlasti nakon Drugog svjetskog rata bio je ustanovljen u dva vida, i to skupštinski, političko-predstavnički, od 1946. do 1974. godine, i skupštinski delegatski sistem od 1974. do 1990. godine, kada su u Skupštini SR Crne Gore usvojeni ustavni amandmani koji su omogućili višestranački sistem i održavanje prvih poslijeratnih višestranačkih izbora u decembru 1990. godine. Razlika između ova dva vida organizacije bila je u tome što je u delegatskom sistemu bila jača vezanost i zavisnost skupština od društvene osnove iz koje je proizilazila. Prvo bih htio da kažem, slažući se sa referatom, da u kretanjima u privredi ima tendencija koje zabrinjavaju i da je situacija složena, mada je naša privredna struktura prilično jednosložna. Pokušaj da se izvrši demokratizacija unutar jednopartijskog sistema propao je. 1991. i 1992. godine četiri republike Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije postale su države, a od dvije, Srbije i Crne Gore, stvorena je Savezna Republika Jugoslavija, koja je namjeravala da preuzme međunarodno pravni kontinuitet Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije. 1990. godine u Crnoj Gori su održani prvi višestranački izbori nakon Drugog svjetskog rata. U Skupštini se usvajaju ustavni amandmani koji omogućavaju politički pluralizam, formiranje političkih partija, čime je parlamentarizam vraćen u klasičnom smislu na političku scenu Crne Gore. Na prvim poslijeratnim višestranačkim izborima pobijedio je Savez komunista Crne Gore, stranka koja će kasnije promijeniti ime u Demokratska partija socijalista. Ova stranka osvojila je 83 od 125 poslaničkih mjesta. Osim njih, u prvi višestranački parlament nakon Drugog svjetskog rata ušli su i Savez reformskih snaga Jugoslavije sa 17, Narodna stranka sa 13 i Demokratska koalicija, Savez muslimansko-albanskih stranaka sa 12 poslanika. Ustavom Republike Crne Gore od 12. oktobra 1992. Crna Gora je definisana kao demokratska država, suverena u pitanjima koje nije prenijela u nadležnost Savezne Republike Jugoslavije. Ustavom je utvrđeno da suverenitet pripada građanima, da građani ostvaraju vlast neposredno i preko izabranih predstavnika, da je vlast vezana Ustavom i zakonom, da se vlast koja ne proističe iz slobodno izražene volje građana ne može uspostaviti niti priznati. Sistem organizacije i ostvarivanja vlasti uspostavljen je po načelu podjele na zakonodavnu, izvršnu i sudsku vlast. Zakonodavni organ vlasti, Skupštinu Republike Crne Gore, čine poslanici koje biraju građani neposrednim i tajnim glasanjem. Skupština donosi ustav, zakone, prostorni plan, budžet i završni račun i potvrđuje međunarodne ugovore iz nadležnosti Republike. Također, Skupština raspisuje republički referendum, bira i razriješava predsjednika i članove vlade, predsjednika i sudije Ustavnog suda, predsjednike i sudije svih sudova, a imenuje i razriješava državnog tužioca i druge funkcionere i vrši druge poslove određene Ustavom. Život u nefunkcionalnoj 14-godišnjoj federaciji sa Srbijom bio je vrlo turbulentan. Koristeći se pravom na istupanje iz državne zajednice, koji je definisan članom 60 Ustavne povelje državne zajednice Srbije i Crne Gore, pokrenut je postupak za promjenu državnog statusa,
pa je Crna Gora pristupila organizovanju državnopravnog referenduma. Tako se 2006. godine desio najznačajniji moment u savremenoj crnogorskoj istoriji. Nakon 88 godina Crna Gora je uspjela da se ponovo izbori za državnu nezavisnost i, što je ne manje važno, uspjela je da to učini mirnim putem. Crnogorski parlament je 3. juna 2006. godine usvojio odluku o nezavisnosti Crne Gore. Ova istorijska odluka donijeta je nakon što su na demokratskom referendumu, održanom 21. maja 2006. godine, građani odlučili da obnove svoju državnu nezavisnost. Ustavotvorna skupština je, u skladu sa procedurom koju je sadržavao pomenuti zakon, formirala Ustavni odbor 10. novembra 2006. godine. Sačinjavalo ga je 16 članova i predsjednik odbora, koji je bio predsjednik Ustavotvorne skupštine. Članovi su bili iz dva parlamentarna bloka, parlamentarne većine, koju su činile partije koje su promovisale ideju suverene i nezavisne Crne Gore, njih 9, i 8 poslanika parlamentarne opozicije koja je bila sastavljena od političkih stranaka koje su bile apsolutno protivne ideji takvog državnog statusa Crne Gore. Godinu dana kasnije usvojen je važeći Ustav Crne Gore. Naime, Ustavotvorna skupština Crne Gore je 22. oktobra 2007. godine donijela odluku o proglašenju najvišeg pravnog akta države nakon sticanja nezavisnosti 2006. godine. U skladu sa važećim Ustavom Crne Gore, odnos vlasti počiva na ravnoteži i međusobnoj kontroli. Zakonodavnu vlast vrši skupština, izvršnu vlast vlada, a sudsku sud. Predviđena je demokratska i civilna kontrola vojske i bezbjednosnih službi, kao i institut parlamentarne kontrole rada vlade kroz parlamentarnu istragu. Skupština Crne Gore ne djeluje samo u nacionalnim okvirima, već njeni poslanici i predstavnici, putem delegiranja i učešća u radnim tijelima, imaju aktivnu ulogu i u međunarodnoj politici. To je posebno značajno kada je riječ o euroatlantskim integracijama. Crna Gora je u junu 2017. godine, na svečanosti u Washingtonu, predajom instrumenata o pristupanju, formalno postala 29. članica NATO-a. Ulazak Crne Gore u ovaj vojno-politički savez i sticanje statusa ravnopravne članice označio je i početak punopravnog rada stalne delegacije Skupštine Crne Gore u Parlamentarnoj skupštini NATO-a, u cilju vođenja diskusija o zajedničkim bezbjednosnim pitanjima u međunarodnim okvirima. Najviši nivo saradnje Skupštine Crne Gore i Evropskog parlamenta ostvaruje se kroz rad Parlamentarnog odbora Evropske unije i Crne Gore za stabilizaciju i pridruživanje, POSP. Ovaj odbor je osnovan nakon stupanja na snagu Sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju 2010. godine. POSP čini po 14 poslanika Skupštine Crne Gore i Evropskog parlamenta, a po pravilu sastaje se 2 puta godišnje, naizmjenično u Briselu ili Strasburu i u Podgorici. POSP razmatra sve aspekte odnosa između Evropske unije i Crne Gore, a posebno primjenu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Na sastancima parlamentarnog odbora razmatra se i usvaja deklaracija sa preporukama koje se upućuju Savjetu za stabilizaciju i pridruživanje, kao i institucijama Crne Gore i Evropske unije. Poslanici u Skupštini Crne Gore članovi su i međunarodnih parlamentarnih institucija, na čijim zasjedanjima redovno učestvuju Parlamentarne skupštine OEBS-a, Parlamentarne skupštine Savjeta Evrope i Interparlamentarne unije, kao i regionalnih parlamentarnih inicijativa, Centralnoevropske inicijative, procesa saradnje u Jugoistočnoj Evropi i Jadransko-Jonske inicijative. Posebnu ulogu u jačanju parlamentarnog dijaloga između zemalja regiona ima regionalna inicijativa Cetinski parlamentarni forum, koju organizuje Skupština Crne Gore. Cetinski parlamentarni forum je od njegovog osnivanja okupio više od 500 parlamentaraca i parlamentarki iz zemalja regiona i zemalja članica Evropske unije, koji su na Cetinju razgovarali o aktuelnim pitanjima u regionu iz oblasti vanjske politike, bezbjednosti, ekonomije, obrazovanja, kulture, medija i ostalog.
Skupština Crne Gore danas je jednodomni parlament. Primarna funkcija poslanika u reprezentativnoj demokratiji jeste zastupanje građana, njihovih stavova i interesa. Zato je jedna od osnovnih funkcija Skupštine donošenje zakona u skladu sa interesima i potrebama građana. Jedna od ključnih funkcija Skupštine je i nadzor nad radom vlade. Skupština ima na raspolaganju nekoliko instrumenata za ostvarivanje parlamentarnog nadzora. Prije svega, to se odnosi na pravo parlamenta da donosi budžet i da vrši nadzor nad trošenjem budžetskih sredstava. Parlamentarni instrumenti nadzora nad radom vlade su i glasanje o nepovjerenju vladi, interpelacija, parlamentarna istraga, saslušanja i poslaničko pitanje. Skupština kao najviše predstavničko tijelo omogućava aktivno učešće građana u parlamentarnom životu. Zato je rad parlamenta javan. Posebna pažnja posvećuje se njegovoj otvorenosti i dostupnosti. Princip javnosti prvenstveno se ogleda u saradnji sa civilnim sektorom. Čvršćoj vezi između parlamenta i građana i jačanju povjerenja doprinosi i slobodan pristup informacijama. Ipak, najznačajnija stvar tiče se mogućnosti da manjinski narodi i nacionalne zajednice imaju adekvatnu proporcionalnu zastupljenost u Skupštini, jer savremena Crna Gora prije i iznad svega jeste multietničko, multikonfesionalno i multikulturalno društvo. To je najveća i najznačajnija novina u odnosu na prethodnu praksu u crnogorskom parlamentarizmu. Danas je Crna Gora država svih njenih građana. Njena osnovna načela su ravnopravnost, međunacionalni sklad i multikulturalnost, što u modernoj crnogorskoj državi podstiče i razvija demokratiju i parlamentarizam. Bogatstvo Crne Gore leži u različitosti, a jedinstvo suprotnosti je element koji može da obogati, učini boljim i vrijednijim u sopstvenim, ali i očima drugih, u očima cijelog svijeta. Zasnivati odnos prema sopstvenoj državi na tim temeljima, na parlamentarizmu, uvažavanju i poštovanju drugog, blago je koje, zbog slavne istorije, treba sačuvati, jer samo tako ostaćemo na tragu najbolje crnogorske tradicije s jedne i svjetlije budućnosti sa druge strane.